U našem gradu danas je pretežno sunčano i toplo. Jutarnja temperatura iznosila je 18, a najviša dnevna 31 stepen. Duva umeren jugoistočni vetar brzine do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen, iznosi 1006 milibara. I sutra će biti sunčano i toplo. Jutarnja temperatura iznosit će 18, a maksimalna dnevna 33 stepena. Duvaće umeren severozapadni vetar, brzine do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1007 milibara. Grad koji je u prethodnom periodu pogodio pojedine useve načinio je prilično veliku štetu na većini toploljubivih povrtarskih vrsta, izuzev na lukovičastom povrću, gde su oštećenja nešto manja, kažu u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Povrtarima savjetuju da prate količinu vlage u zemljištu. Što se tiče količina padavina, one su apsolutno dovoljne za uspešnu proizvodnju većine povrtarskih vrsta, ali to ne znači da tokom jula meseca ne treba pratiti sadržaj vlage u zemljištu i intervenisati sa navodnjavanjem čim sadržaj vlage padne na nivo između 70 i 75% od vodnog kapaciteta za većinu povrtarskih vrsta. Do subote ćemo prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda imati vrlo toplo vreme sa temperaturama iznad proseka za ovo doba godine. U nedelju možemo očekivati osveženje sa mestimičnim pljuskovima i grmljavinom. Od ponedeljka do kraja perioda biće sunčano, suvo i za koji stepen svežije u odnosu na kraj juna. Najtopliji dan u narednih pet biće subota sa 34 stepena, a najhladniji ponedeljak sa 29. Biometeorološki uslovi su danas povoljni za sve osim za srčane bolesnike. Moguće meteoropatske reakcije su nesanica i glavobolja. Savetuje se zaštita od UV zračenja i smanjenje fizičkih aktivnosti.